Prema zvaničnom kursu Narodne banke Srbije, 1 evro danas košta 117,37 dinara, a 1 dolar 100,02 dinara. Cena pšenice na Novosadskoj produktnoj berzi iznosi 20,24 dinara po kilogramu bez PDV-a, kukuruza 21,01 dinar bez PDV-a, a soje 49,35 dinara bez PDV-a. Cena nafte na međunarodnom tržištu porasla je 0,05%, pa barel košta 59,71 dolar. Zbog pojave magle i sumaglice kao i strujenja hladnog vazduha pored reka na mostovima i preko prevoja, vozače Automoto Savez Srbije upozorava na oprez. U drugoj polovini decembra i do kraja godine očekuje se pojačan intenzitet saobraćaja. Dodatni oprez potreban je na deonicama gde se izvode radovi. Najopterećeniji putni pravci prvog prioriteta održavanja su prohodni i nema snega. Kamioni na graničnom prelazu Batrovci od jutros čekaju oko 15 sati pri izlazu iz Srbije. Na ostalim prelazima zadržavanja teretnih vozila su do 5 sati, dok zadržavanja za putnička vozila nema. U Srbiji ujutru mestimično magla i niska oblačnost koja će se po kotlinama, dolinama reka i u nižim predelima mestimično zadržavati i pre podne. Tokom dana malo do umereno oblačno sa sunčanim intervalima. Vetar slab, promenljiv. Najniža temperatura od -2 do 5, najviša dnevna od 8 do 14 stepeni.